Veliki je broj onih koji su na ovaj svijet došli zahvaljujući ginekologu primarius doktoru Ali Šuko. Alija Šuko rođen je 1954. godine. Porodično porijeklo mu stiže iz Čapljine i Konjica, a svojim mjestom boravka, rada i djelovanja vezan je za cijelu Hercegovinu. Medicinski fakultet završava u Sarajevu. Doktora Šuku karakterisala je skromnost, a uvijek je bio tih i nenametljiv u radnom kolektivu bio je poznat kao neko koji je uvijek bio spreman za pomoć ili savjet. U narodu poznat po prijateljskom odnosu koji je imao s pacijentima, doktor Alija Šuko ostavio je pečat gdje god da bi se pojavio. Ipak najviše je volio, kako je sam isticao, svoju jablanicu. A pored jablanice, veliku ljubav u njegovom životu predstavljala je i njegova supruga Šemsa. Prerana smrt supruge Šemse ostavlja veliki trag na porodicu, a posebno na doktora Šuku. Njegovak čija smina bila mu je najveći ponos do posljednjeg dana njegovog života. Sa doktorom Šukom nije bilo teme o kojoj se nije mogao početi razgovor. Volio je prirodu, bio je zaljubljen u svoje Jablaničko jezero gdje je imao i brodicu koja se zvala Šeherzada. Često je volio otići u prirodu širom naše zemlje, a najsretniji bi bio vozeći kanu na rijeci svog djetinjstva na Trebižatu. Posebno je volio slikarstvo. Bio je istaknuta javna ličnost i društveno-politički aktivist, jednom riječu intelektualac koji je imao svoje mjesto u društvu i bio jako cijenjen i uvažavan. Volio je i domovinu Bosnu i Hercegovinu Hasana Salihamidžića, Mirzu Teletovića i Damira Džumhura, Doktor Alija Šuko doprinio je u odbrombeno oslobodilačkom ratu i odbrani od dvostruke agresije na Bosnu i Hercegovinu. Pokrenuo je ratnu bolnicu u Javlanici. Veliki čovjek kojeg su svi voljeli, doktor Alija Šuko, preminuo je u 63. godini u subotu 4. marta u Jablanici. Dženaza doktoru Šuki bit će klanjana sutra u Jablanici, a ispraćaj će biti obavljen na gradskom groblju Sutina u Mostaru.